Dobra večer iz Dnevnika izdvajamo. Pred Bosnom i Hercegovinom historijska šansa, vremena blokada su iza nas, poruke nakon dvodnevnog zasjedanja Vijeća za implementaciju mira. Tenzije na Kosovu, povećan broj policije na sjeveru, srbijanski vrh tvrdi dovedeni smo na rub oružanih sukoba. Radni spor u više od 40 godina. Hiljade novinara i drugog osoblja New York Timesa napustilo posao i izašlo na proteste. Pred Bosnom i Hercegovinom je historijska šansa, vrijeme blokada je prošlo, kao i neuvjerljivi politički manevri, poruka je nakon dvodnevnog zasjedanja Vijeća za implementaciju mira. Posebna pažnja posvećena je zasjedanju Vijeća Evropske unije naredne sedmice u Pragu, a na kojem se očekuje dodjela kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu. O detaljima izvještava Jovan Kanina Todorović. Zasjedanje Vijeća za implementaciju mira bilo je posvećeno stanju u Bosni i Hercegovini, posebno u svjetlu održavanja opštih izbora 2. oktobra. Jasno je naglašeno da u Bosni i Hercegovini predstavnici vlasti moraju preuzeti stvar u svoje ruke i početi raditi svoj posao na ispunjavanju reformi. I dalje je rečeno, kao što je i naglasio visoki predstavnik, da je rak rana bosansko-hercegovačkog društva nepotizam i korupcija i da se zaista mora početi to rješavati i sasjecati u korijenu. Također je naglašeno da je tokom ova dva dana razgovarano i sa novoizabranim tužiocem, ali i predsjednikom suda Bosne i Hercegovine, predsjednikom VSTV-a, gdje je rečeno da se građanima mora vratiti povjerenje u sudstvo i da svi zajedno u Bosni i Hercegovini moraju ozbiljnije raditi na provođenju reformi. Bosna i Hercegovina ima historijsku šansu. Nakon održanih izbora i ohrabrujućeg napretka koji smo vidjeli u formiranju institucija i vlasti, Bosna i Hercegovina sada ima šansu da ostvari napredak na putu ka evropskim integracijama. Podsjećamo da je Evropska komisija još 12. oktobra dala preporuku Vijeću da se odobri Bosni i Hercegovini kandidatski status uz poduzimanje određenog broja koraka. Upravni odbor PIK-a poziva organe vlasti da četvorogodišnji mandat koji je pred njima iskoriste za rješavanje izazova i korištenje šansi koje su pred Bosnom i Hercegovinom. Također pozivaju političke aktere da nastave političke pregovore i da se uključe u javnu raspravu o suštini reformama. Ono što je još naglašeno i pozdravljeno je također i ostanak EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, ali također i OHR-a. Najavljeno je i novo zasjedanje Vijeća za implementaciju mira u junu 2023. Dobra atmosfera u političkim pregovorima i formiranju vlasti čini se da će ostati. Hrvatska demokratska zajednica neće prihvatiti poziv predsjednika SDA Bakira Izetbegovića za uspostavu vlasti, a nakon što je SDA sa DF-om osigurala većinu u klubu Bošnjaka u Federalnom domu naroda. Čović je kazao da će raditi na finaliziranju razgovora sa Osmorkom i da će sljedeće sedmice ta priča već biti završena. Odazvat pozivima SDA. Zato nema nijednog razloga, mi smo svoj dio posla što se tiče partnera iz federacije napravili potpisivanjem sporazuma i treba biti dosljedan to provesti. A kroz taj sporazum smo kazali da ćemo uspostaviti vlast na razini vijeća ministara, entiteta i svim sredinama gdje to možemo kad su županije pitanje i kad to je odgovor i za ovo drugo pitanje oko zajedničko-dobojskog prostora. S tim partnerima imamo dogovor da budemo zajedno i u prostoru zajedničko-dobojskom gdje Hrvatima, odnosno HDZ-u, po tom dogovoru bi trebali pristati 2 minuta. Sutrašnji sastanak sa Osmorkom, lider SNSD-a, postavio je 3 uslova. Obrušio se na PIK i ponovo zaprijetio odcjepljenje. Oni su glavni krivac za urušavanje međunarodnog sporazuma, za lažni pristup i lažnu nadu koji su dali na ovim prostorima i sve ono što su činili bilo promašene politike koji su vodili i urušavanje Bosne i Hercegovine. Još jednom jasno kažem, da je Republika Srpska SNSD, ja lično, za ustavnu Bosnu i Hercegovinu, onu koja je propisana ustavom, slovom ustava, a da sam protiv Bosne i Hercegovine koju kreiraju Britanci, Amerikanci.
Bosna i Hercegovina mora biti pravna i demokratska država u kojoj se poštuju usvojeni zakoni i odluke nadležnih državnih organa. Vladavina prava i poštivanje kontinuiteta donesenih odluka predstavlja temeljni preduslov za stabilnost i razvoj, kazao je Denis Bećirović u predsjedničkom intervju za Oslobođenje. Podsjeća da su članstvo u NATO-u i Evropskoj uniji strateški vanjsko-politički prioriteti Bosne i Hercegovine koje su nadležni državni organi jednoglasno usvojili. Bećirović poručuje i da je vrijeme da se otvori nova era regionalne saradnje. Kompletan intervju čitajte u dvobroju Oslobođenja. Regionalni, socijalni i drugi. Koordinacija 8 sindikata u kantonu Sarajevo, koja zastupa 25.000 radnika, najavila je održavanje protesta u nedjelju ispred zgrade kantonalne vlade. Nezadovoljni su zbog toga što vlada nije isplatila pomoć radnicima u ovoj godini zbog rasta troškova, a ne želi ni da poveća plate u narednoj godini. Kazali su da je ovaj protest samo upozorenje, a u nedjelju se očekuje prisustvo oko 1.000 radnika. A u narednim minutama donosimo nastavak priče o načinu na koji je posoška kompanija Lager došla do koncesije za eksploataciju uglja na lokaciji Kamengrad 2015. godine. Donosimo detalje koji se tiču nelogičnosti cijena uglja u odnosu na druge sirovine. Sve sporne situacije i nelogičnosti u priči Kenana Ćosića. Kako bi posuška kompanija Lager dobila što povoljnije uslove za eksploataciju uglja, vlasti u Unsko-sanskom kantonu su septembra 2015. godine izmijenile dokument o politici dodjele koncesija u dijelu koncesionih naknada za mineralne sirovine. Naš izvor dokumenata i informacija koje donosimo ističe da se ove izmjene te odluka o dodjeli koncesije Lageru slobodno može nazvati Lex Lager zbog pogodovanja kompaniji da dođe u priliku da eksploatira zalihe uglja u Sanskom mostu procijenjene na 18 milijardi maraka. U izmjenama dokumenata o dodjeli koncesija iz septembra navedeno je da je koncesija za mrki ugalj višestruko manja nego na obični kameni nasip, pa je tako za eksploataciju kamena predviđena jednokratna naknada od 2000 maraka po hektaru, a za ugalj 200 maraka po hektaru. Za eksploataciju kamena predviđena je godišnja naknada za korištenje državnog zemljišta preko 10 hektara po cijeni od 3000 maraka po hektaru, a za ugalj tek 130 maraka po hektaru. Računica je jasna. Za metar kubni kamena, krečnjaka ili dolomita možete dobiti od 5 do 10 maraka, a za tonu uglja i do 150 maraka. Naš izvor podsjeća, a što smo već objavili, da je Đindić rješenje o prenosu koncesije sa rudnika Kamengrad na Lager donio na osnovu rješenja kantonalnog ministarstva Unsko-sanskog kantona, komisije za koncesije te, vrlo bitno, odluke općinskog vijeća Sanski most, ali bez saglasnosti prvobitnog nosioca koncesije rudnika Kamengrad. Razlog leži u jednoj cifri, poručuje naš izvor, a to je zaliha uglja na lokaciji Kamengrad od ukupno više od 122 miliona tona uglja, naznačena je u rješenju koje je Đindić potpisao. Kada se taj iznos pomnoži sa oko 150 maraka po toni, dobije se novčana suma od nevjerovatnih više od 18 milijardi maraka, a da od tog iznosa država neće dobiti gotovo ništa, odnosno hoće tek oko 0,5% tog iznosa. U odluci vlade Unsko-sanskog kantona o dodjeli koncesije iz novembra navedeno je između ostalog da se koncesija daje na 30 godina, kao i da se može produžiti pisanim dogovorom strana. Koncesionar, kompanija Lager, dužna je plaćati koncesione naknade na osnovu katastarskog prihoda u iznosu nešto većem od 213.000 maraka, zatim naknadu na osnovu prihoda državnog zemljišta u iznosu nešto većem od 24.000 maraka, te 80 feninga po toni za ugalj. Ono što je jako bitna stavka jeste da će se novac Lageru odbijati od uplaćenog akontativnog iznosa od 500.000 maraka. Upravo taj iznos Lager je u svom reagiranju na naše tekstove predstavio kao nešto što je baš Lager morao jedini u historiji platiti. Ni do pisanja ovog teksta, Nermin Đindić, ministar energije, rudarstva i industrije Federacije, nije odgovorio na brojna pitanja koja smo mu poslali još 7. novembra. Naravno, zašto ne? U nastavku dnevnika ćemo o stanju na Kosovu i tenzijama koje prijete eskalaciju. U selu Srbovac u opštini Zvečan sinoć su pripadnike kosovske policije napale naoružane osobe prilikom patroliranja. Lakše je povrijeđen jedan policajac. Napad se dogodio nekoliko sati nakon što je policija Kosova pojačala prisustvo na sjeveru, gdje su posljednjih dana učestali incidenti. Najnovije tenzije izazvale su reakcije u Srbiji, ali i Evropskoj uniji. Iz Beograda poruka, na ivici smo rata. Jutro su u sjevernoj Mitrovici mirno. Iako su na terenu samo redovne patrole policije, građani u strahu. Poručuju da je prethodna noć samo povećala napetost i tenzije.
Najbolje bi bilo da se vrate naše snage. Ne bi smeli da se ponašaju ovako. Posljedice se vide i na televiziji se vide posljedice, ali se razlog ne vidi. Niko nam razlog ne kaže, a posljedice su stvarno strašne, ljudi se plaše. Ja se plašim za tu decu, meni žao njih, bre. Šta ja sam preživjela svoje, nek mu bije, mnogo me briga. Još da mi pomogu. A inače, samo čekam da dođe naša vojska i policija. A sa tim se slaže i premijerka Srbije Ana Brnabić. Smatra da potezi premijera Kosova Aljbina Kurtija dovode Beograd blizu toga da zatraži povratak svojih trupa na Kosovo. Prema rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija zatražimo povratak naših snaga na teritoriju Kosova i Metohije. A dokument na koji se poziva Brnabić star je 23 godine. Međutim, da bi došlo do realizacije onoga o čemu premijerka priča, mora prvo Savjet bezbjednosti da da saglasnost za povratak trupa i to u cilju očuvanja bezbjednosti, kako se navodi u rezoluciji svih građana, odnosno svih etničkih grupa na Kosovu. No Brnabić poručuje samo jedno. Mi smo dovedeni na ivicu oružanih sukoba. Sa druge strane, kosovska predsjednica Vjosa Osmani poručuje da Priština nastavlja da bude, kako ona kaže, konstruktivna i da pravi kompromise sa Beogradom. Trenutni fokus je, kako ističe, da 5 zemalja članica Evropske unije, koje nisu priznale nezavisnost Kosova, to i urade. Želimo da narednu godinu iskoristimo na dva fronta. Prvo, da napredujemo u važnim reformama koje će našu zemlju približiti Evropskoj uniji. Drugo, u ubjeđivanju svih članica Evropske unije da podrže članstvo Kosova i da nam daju status kandidata. A Evropska unija zabrinuta zbog sigurnosne situacije na Kosovu, dok premijerka Srbije ima drugačije mišljenje. Imamo jedno potpuno ignorantsko ponašanje partnera i u Evropskoj uniji, koji ne reaguju ili reaguju kada zaista dogori do nokata. Kada bi se i desio povratak srbijanskih trupa na sjever Kosova, to bi značilo oko 1000 policajaca na terenu. O situaciji na Kosovu govorimo i u nastavku dnevnika. Uživo smo u Beogradu i Prištini, gdje nas čekaju Dušan Janjić i Nedžmedin Spahiju. Prvo idemo do Prištine. Gospodine Spahiju, dobro večer. Dobro došli u dnevnik. Dobro večer. Evo, Srbija razmatra vraćanje vojske na Kosovo. Premijerka zemlje tvrdi da je situacija na ivici rata. Šta vi kažete? Da, jeste. Situacija je zapravo na ivici rata, ali uvijek postoji načini da se spreči rat i nadamo se da će se sprečiti, da se dogovorom neće doći do rata. Ali sve pokazatelji ukazuju na to da idemo direktno u rat. I što je naravno žalosno i pokazuje da nismo ništa naučili od zadnje decenije 20. veka, gdje smo preživjeli mnogo žrtava i svi su gubili. Čak i pobjednici i gubitnici, svi su gubili. Šta će značiti ako se srbijanske vlasti odluče poslati vojsku? Pa, bez obzira na more vojsku, ono što je najverovatno je ono da će slati specijalne jedinice i to ne u uniformima, nego kako bi napravili nemir i haos na Kosovu, ali ipak to bi značilo rat i u jednom daljnjem razvijenjem situaciju ipak bi došlo do napada NATO na Srbiju, čega Srbija izgleda nije svjesna. Kakva je trenutna atmosfera među stanovništvom? Kome uopšte odgovara eskalacija tenzija? Pa, suštinski nikome ne odgovara eskalacija tenzija, ali jednostavno do rata dolazi kad neko ima interes do toga da dolazi, a oni koji su navikli na ratove ipak su i više skloni da naprave rat nego oni koji su patili od ratova. U ovom slučaju Kosovo je teritorija koja je patila od ratova, ne samo od zadnjeg rata, već i od balkanskih ratova i prvog i drugog svjetskog rata, tako da
da ipak Kosovo ne odgovara rat, ali možda će biti prinuđeno da ulazi u rat. I to po prvi put u svoju istoriju kao jedna nezavisna i suverena država. Da, pratit ćemo stanje. Hvala vam puno što ste se javili u Dnevnik. Hvala i vama. A slikom ćemo u nastavku do Beograda. Gospodine Janjić, dobro vam večer i hvala što govorite za O-kanal. Dobro večer. Evo, čuli smo poruke sa Kosova. Povećan je broj pripadnika policije na sjeveru. Smatrate li da bi trenutna situacija mogla eskalirati ili izazvati ratni sukob, kako to kaže Brnabić? Pa, trenutna situacija je samo, dakle, bila i predvidljiva i mogla se sprečiti, ali očigledno nije sprečena. Jednostavno, ona je već ponavljanje nečega što je pristupom do oktobra prošle godine, pa onda 31. juli. Uvijek smo negdje na ivici rata, a između ostalog zato što to očigledno odgovara i mnogim u kontakt grupi, a i u Beogradu i u Prištini. Onda u zadnji čas se aktivira ta takozvana američka diplomatija 5 do ponoći, koja onda ubedi strane da ne idu rat. Dakle, u ovom slučaju je bilo apsolutno jasno da odgovor Prištine na povlačenje srpskih institucija, srpske liste iz institucija Kosova, sad govorimo o lokalnim gradonačelnicima, koji je najavljen, koji je u skladu sa zakonom, ali nije respektovao realnu situaciju na terenu. I apsolutno jasno da ne je bio legitiman i apsolutno se znalo da će izazvati bezbednosnu, ajde da kažemo, nervozu. Dakle, da uzmemo da je ovo bi jedan test koji je Priština napravila, Beograd je svojom reakcijom pokazao dosta nesigurnosti i dosta, da kažemo, kad imate ovako velike reči, pretnje, pa razmišljate o tako velikim stvarima, to znači da vi ne da niste sigurni, a to donosite, nego tražite alibi od odustajanja od nečega što vam se nameće kao konsekvenca vašeg napuštanja institucija. Dakle, ja se nadam da će ta diplomatija već i jasno dati taj rezultat, ali mi pristojimo još jednom, ja bih to nazvao moždanom ili srčanom udaru, ne samo za bezbednost, nego i za građane koji tamo žive s jedne i s druge strane, jer ne zaboravimo, na severu Kosova dosta živi i ne Srba, i Albanaca i Bošnjaka. Dakle, ovo nije samo igra Srbi i Albanci, ovo je jednoj regiji, jedna nova dimenzija sukoba, jedna nova realnost. Sve ovo se i dešava u vrijeme kada se Brisel, reći ćemo, trudi da se riješi pitanje Kosova, ali šta je sa prethodnim sporazumima? Očigledno je da nisu urodili plodom. Pa očigledno je da trud džabe. Da niko ne porađa ništa novo, svi se nešto trude. Evo, pre dva dana je Lajčak ovde saopštio divne vesti, kako imaju već gotov u platformu, pa kako će to od marta da se raspravlja, pa će onda naravno to sve da se reši do kraja njegovog mandata. Jedino nije rekao da mu treba Nobelova nagrada za to. Ali u suštini jako je dobro znao, ako smo mi svi znali koje ovo pratimo, da će biti tenzija, da će povećani broj policijskih snaga kao čekiranje da li mogu da se održe izbori, onda je jednostavno Lečak već unapred pristao na to da taj vrlo rizičan čeking se napravi. Dakle, napravljen je, sad imamo rezultat jednog povređenog, nije isključeno da dok se diplomate odvaže i dok američki ambasador ne pozovu jednog i drugog glavnih igrača, da strade još neki ljudi. A onda to izmiče kontroli. Kakve posljedice po regiju, ali i Evropu, bi mogle uslijediti ako ovo preraste u sukob? Pa, generalno, mi već sad imamo neke posljedice nespremnosti da se prizna, opet ponavljam, da je sa izlaskom Srba iz srpske liste koja je podržana iz Beograda u suštini suspendovan briselski sporazum. Mi već imamo posljedicu suspenzije jednog sporazuma, a vas zovu da razgovarate o njemu. Umjesto deblokade, suspenzije. Drugu posljedicu imamo, to ohrabruje sve one koji razmišljaju kao i Srbi sada, a verujte, razmišljaju, ja sam bio insider sa druge strane Miloševićeve politike, kao i Miloševićevi sledbenici 87. Dajte jedan tenk ispred moje kuće i ja ću biti bezbedan.
To je povratak unazad koji sigurno nije povratak u budućnosti i imaće refleksije i u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori. To je sigurno u ovom momentu da će imati te refleksije već sada ovaj moment. A ukoliko bi se dozvolilo da se ne se izbegava razgovor o tome šta, zašto Beograd je zašao i šta Beograd želi da postigne izlaskom, onda vi dovodite Beograd u situaciju u kojoj govore političari iz Beograda, ali govore na jedan uplašeni, neartikulisani i neracionalni način. To sve što govori premijerka apsolutno je izvan koordinata realnoga. Ali realno je da niko ne uvažava taj potez, a i da je potez Srbije ostao na pola puta. Izašli su iz institucija, napravili su delimični institucionalni bezbednosni vakum, a onda ga nisu popunili oficijalnim, a to mogu biti strukture, da kažemo, srpskog samoorganizovanja koji rade po zakonima Kosova, a mogu biti one koje će proglasiti zakone Srbije. I zbog toga je to oklevanje bilo vlasti u Beogradu, a mislim da je međunarodna zajednica poverovala da je sa onim povratkom Srba, srpske liste, dela srpske liste u vladu, ovaj dobar put i pustila Kurtija da još malo vežba tu politiku reciprociteta. A vi ste spomenuli refleksije na zemlje regija i ranije ste izjavili, ali evo da pojasnite kako mislite da se može zapaliti region. Pa meni je jako žao što je ovo jedan školski primjer kada etnički sukob iz političkog prelazi u oružani. To kad sam predavao i kad predajem mojim studentima i postdiplomcima, sada imam ovaj primjer. Ranije smo koristili te incidente ubistva na svata na Baščarši ili ubistvo zastavnika u Slavoniji. To su ti slučajevi okidači i to je jedna klasika. Dakle, ovdje nema ničeg novog u metodologiji prelaska iz jednog nerešenog etničkog sukoba koji izmiče kontroli u oruženi sukob. Dakle, kako sve to možda se uradi bolje da ne držim predavanje i da ne podsjećamo ljude na ono što očigledno radi, na primjer, Petković. On budi kod ljudi strah od rata. I vi vidite te reakcije čak i ljudi u Beogradu, to ne možete vidjeti iz ovih priloga, ali ja ih slušam. Ali to vidite na severu Kosova među Srbima. Oni jednostavno se digli ruke od sopstvene sudbine i oni jednostavno se ponašaju onako kako žele ovi igrači. Oni su marionete. To je najopasnije stanje koje se može raditi. Dakle, što pre se vrati politici, što pre, pa makar i što kaže manifestacijom diplomatskog pritiska pa i snage, izvesti tu dvojicu pregovarača u neku, kako bi rekli, baraku, u neku bazu, u izolovanu situaciju, ništa više kafa sa Borelom i ostalima i zabave pred novinarima. Ovo je moment kad se traži jedna takva vrsta intervencije, a nju mogu da urade samo Kvint grupa, inicirana od Amerikanaca, ali Kvint grupa koja misli isto i rukovodstvo NATO-a. U ovom momentu ja vidim da u Kvint grupi mnogi misle drugačije od Amerikanaca. Vidjeli smo već da je premijer Nemačke, kancelar Nemačke, počeo da deli interesne sfere i da nas Balkan prepušta Rusima kao da ga je neko pitao. A to je sad njihova nemoć da reše svoje probleme. Dakle, premijerka nije u pravu kad kaže da su je partneri izdali i šta god. Ne, partneri se bave svojim problemom i ne nalaze pravi odgovor na sopstveni problem. Pa je onda Balkan dosta zgodna moneta za potkosurivanje. Nadamo se da će jedinstva biti. Hvala vam puno što ste govorili za O-kanal. Hvala i vama. Sjedinjene Američke Države pripremaju se poslati Ukrajini vojnu pomoć u vrijednosti od 275 miliona dolara, koja će joj omogućiti odbranu od dronova i ojačati njenu protivzračnu odbranu. Oglasio se i predsjednik Rusije Vladimir Putin, rekavši da zapadne sile svojim sredstvima nastoje održati dominaciju na svjetskoj sceni, čime povećavaju opasnost od izbijanja sukoba.
Više od 1000 novinara i drugog osoblja New York Timesa napustilo je posao na 24 sata i izašlo na proteste. Prethodno nisu uspjeli postići dogovor po brojnim pitanjima, uključujući plate, politiku rada na daljinu i sistem pregleda učinka rada, za koji sindikat kaže da je rasno pristrasan. Zaposlenici traže naknadu za ulogu u pomaganju New York Timesu da postane uspješna priča u novinskoj industriji. U pitanju je najveći radni spor ovih novina u više od 40 godina. Vraćamo se domaćim pričama, ali i svjetskom prvenstvu. Sutra je Dan ljudskih prava. Svijet je suočen sa nevjerovatnim izazovima i sve glasnije se ukazuje na probleme sa kojima se susreću marginalizirane grupe. U Bosni i Hercegovini svi oni koji su diskriminisani moraju imati isti pristup svojim pravima. Poruka je to USAID-a. Kršenje ljudskih prava u Bosni i Hercegovini itekako je prisutno. Ljudska prava podrazumijevaju da svi imaju iste osnove. Svi ti ljudi moraju imati, podvlačim, moraju imati isti pristup svojim pravima kao i svi drugi građani. To je ključno u čitavoj ovoj borbi koju borci za ljudska prava vode i vrlo često su diskriminisani jer se bore za ljudska prava. Naša obaveza je da dovedemo do situacije da svi uživaju ista prava. Direktorica misije USAID-a u Bosni i Hercegovini pozvala je sve da zauzmu stav da počnu cijeniti zajedničku humanost sličnosti, ali iznad svega različitosti, jer su one upravo ono što spaja ljude. Na konferenciji su se obratili oni koji su već uz pomoć USAID-a pokušali ukazati na probleme sa kojima se susreću i kako pomažu tim ljudima. Svakako jedna od ugroženih kategorija u Bosni i Hercegovini su i pripadnici LGBT populacije. Generalno ljudska prava lezbijki, gejeva, biseksualnih, transrodnih, interspolnih osoba u Bosni i Hercegovini su na jako niskom nivou. Ono što trenutno organizacije civilnog društva rade jeste što zajedno u partnerstvu i saradnju sa javnim institucijama žele da kreiraju više inkluzivne politike, ali i da senzibiliziraju javnost, da informišu s kojim se problema i poteškoćama suočavaju LGBT osobe u svakodnevnom životu u Bosni i Hercegovini. Uz pomoć USAID-a Centar ženskih prava provodi projekte koji su usmjereni na zaštitu žrtava trgovine ljudima u smislu pružanja pravne i psihološke podrške. U biti smo podrška u pravnom dijelu i psihološkom dijelu za oštećene u tim postupcima. Pomažemo im da prođu kroz postupak, upoznajemo ih s tim šta znači jedan sudski postupak, šta je sud, šta je tužiteljstvo. Kako to sve ide u biti, koja prava oni kao oštećeni imaju, bilo da se radi o maloljetnim oštećenima ili punoljetnim oštećenima. Bolna tačka BH društva je i nezaposlenost. Pomoć USAID-a je prisutna već godinama. Pomažemo osnivanje novih biznisa na području općine Kakanj, koje će općina Kakanj, već danas smo potpisali ugovor, pratiti i u narednim godinama. Svakako da je ovo vjerovatno samo prvi korak onoga što želimo da radimo sa marginaliziranim grupama na području naše općine, da ih pratimo u njihovim biznisima kako bi u narednom periodu mogli da se još više osnaže i da još više ljudi prevashodno sa biroa za zapošljavanje zaposlimo u tim mladim, ali i drugim biznisima koji nastaju na području općine Kakanj. Istaknuto je da se u Bosni i Hercegovini mnogo radi, ali da je potrebno mnogo više u borbi za ljudska prava. Mlada BH plivačica Lana Pudar, sportska je ličnost godine. Lana nastavlja da niže uspjehe, a nadležni nastavljaju sa obećanjem da će bazen u Mostaru biti izgrađen. Da li su počeli radovi, provjerili su Nedim Rahimić i Nikolina Turić. Izgradnja olimpijskog bazena u gradu optimistično je najavljena još prije 4 mjeseca. Do sada radovi nisu započeti osim što su rađene analize zemljišta, da li je ono pogodno za gradnju bazena. Nakon analiza, izgled zemljišta vraćen je u početno stanje, bušotine su zakopane, a sada se čekaju rezultati. Iako stanje na terenu pokazuje jedno, prvi čovjek grada Mostara poručuje da su radovi uveliko u toku. Prije nekakvih 15-20 dana su završeni istražni radovi, naime radile su se bušotine da se vide sastav tla, jer je dosta ozbiljna, odnosno složena građevina koja zahtjeva takvu jednu proceduru. Mi smo u toku. Vi koji pratite znate da je raspisan i poziv za idejno rješenje, tako da ta dinamika ide i stvarno tu jako
puno i ubrzano radimo. Tender za idejni projekat priveden je kraju i Sportskog saveza nadaju se da će se sa ideje brzo preći na djela. Onaj ko dobije idejni projekat radit će i izvedbeni projekat. Tako da, znači, izborom ovog izvođača imat ćemo i izbor za izvedbeni projekat, što je vrlo važno. Znači, nećemo imati dvije procedure. Rokovi za izradu izvedbenog projekta su 90 dana i poslije toga idemo, znači, u raspisivanje tendera za izbor izvođača radova. Iz Zavoda za prostorno građenje podsjećaju da je projekat prvo morao zadovoljiti pravnu sigurnost. U planovima koje su do sada već prošle sve faze, predviđene su i drugi sadržaj u samom kompleksu bazena, kao i oni koji prate kompleks bazena, a to su dodatni bazenski sadržaj koji će omogućiti visinske skokove na ovim prostorima. Izgradnjom olimpijskog bazena sportaši će se moći pripremati za svoja natjecanja koji će im biti od velikog značaja za njihove buduće pripreme. U Dnevniku toliko, propuštene sadržaje i ostale aktuelnosti čitajte na portalu oslobođenje.ba, a sutra na kioscima potražite i Dvobroj lista oslobođenje. Ugodan vikend!